Iako je kao instrument kontrabas neretko u drugom planu, sve više muzičara na ovom instrumentu koji se ističu izvanrednom tehnikom sviranja i originalnošću u stvaranju nove muzike. Ovako je najavljen koncert kontrabasiste Ljubinka Lazića sa gostima koji je održan juče u velikoj sali Kolarčeve zadužbine u Beogradu. Jedan program koji sam ja čak svirao i na kraju srednje škole jednu kompoziciju. Sad kada sam joj ponovo prišao, shvatio sam da je ona narodna izreka šta zna dete šta je 100 kila. Ja sam to svirao na kraju srednje škole i sada posle 17 godina sam isto to uzeo. To uopšte nije ni naivno, ni lako, ali eto pokušao sam da je iznesem na jedan drugačiji način u pitanje Schubertova arpeggione sonata. Gost na koncertu je bio violončelista Dragan Đorđević Suzuki, direktor škole za muzičke talente u Ćupriji, sa kojim je odsviran duo za violončelo i kontrabas Gioacchina Rossinija. Drago mi je da sam nastupio sa Ljubinkom ponovo. Mi smo ovog leta držali jednu letnju akademiju gde smo svirali već zajedno. Ta nam je bio prvi put, ali evo sad, kažem, drugi put, to je sve i dalje sveže, upoznajemo se svirački. Svoje poznanstvo sa pijanistom Aleksandrom Serdarom, također profesorom na muzičkoj akademiji, Ljubinko Lazić je iskoristio da pripreme i izvedu Schubertovu sonatu u A-molu i Bottesinijevu fantaziju na Bellinijevu operu Norma. Ljubinko Lazić i ja večeras, to jest danas, mogli da sviramo i da se kontrabas putem njegovog sviranja i njegove umjetnosti je tako prikazao kao ravnopravni solistički instrument sa svim ostalim instrumentima. Koncert je deo festivala posvećenog kontrabasu pod nazivom Bass Passion, održanom tokom vikenda u Beogradu i koji je zamišljen kao poligon za predstavljanje muzike koje izvode ili kreiraju kontrabasisti. Iako ga šira publika zna kao TV lice, ljubitelji klasične muzike Miloša Milovanovića znaju kao akademskog muzičara kontrabasistu, koji je upravo i pokretač Bass Passion vikenda u Beogradu. Po drugi put sa izuzetnom publikom, sjajnim zaista interesovanjem, neverovatno pozitivnom energijom, što je i poenta čitave priče, da se ispromoviše drugčiji malo pogled možda, odnosno promjena ugla u slušanju muzike kako bi ta muzika bila prosto prihvaćena i doživljena.